Ministar odbrane Sjedinjenih Američkih Država Pete Hegseth saopštio je danas da Pentagon pokreće novu veliku vojnu operaciju pod nazivom Južno koplje, uz direktno naređenje predsjednika SAD-a Donalda Trumpa. Predsjednik je naredio, Ministarstvo odbrane izvršava. Danas objavljujemo operaciju Južno koplje, napisao je Hegseth na društvenoj mreži X, izazavši snažnu reakciju širom regiona. Prema njegovim rečima, misija kojom rukovodi zajednička operativna grupa Južno koplje u koordinaciji sa Južnom komandom SAD-a ima 3 ključna cilja: odbranu američke teritorije, eliminaciju narkoterorističkih grupa u zapadnoj hemisferi i sprečavanje toka droge koja, kako je naveo, ubija američke građane. Zapadna hemisfera je američko susedstvo i mi ćemo je zaštititi, poručio je Hegseth, prenosi Tanjug. Objava je odmah podigla prašinu pošto se radi o jednoj od najambicioznijih i najdirektnije formulisanih bezbednosnih operacija poslednjih godina.